Festival je zamišljen od strane Fix Focusa iz Beograda, Bate Petrovića. Dosad kod nas nije nikada prikazano umetnice u umetnicima, a odabrali smo gradove gdje i žive i živjeli su umetnici visokog ranga i kvaliteta evropskog pa i svjetskog. Za sad je ovo prva godina i pilot. Jedna priča, s tim što sljedeće godine mislimo da proširimo to i šire na region. Prvo bivše Jugoslavije, a onda ćemo ići dalje, ne znam u kom pravcu, ali ja mislim da će to vrlo, vrlo funkcionisati. Zamisao je jednostavna, da Beograd, Valjevo, Požarevac, Sjenica, Sremski Karlovci i Šid, gdje su naši, naročito Šid, stvaraoci kao što je Sava Šumanović pa i Ilija Bosilj, da se simultano prikazuju u isto vrijeme u svim tim gradovima. To je od 2. septembra do 5. septembra u večernjim satima. Satnice su od 20 i 30 i 18 časova, zavisno od dužine programa i filmova. Filmovi su u kategoriji ocjenjivanja, ne svi, ima van konkurencije filmova koji su samo za gledanje. Različite su minutaže, tako da ljude ne zabrine količina filmova i svakodnevno. I tako da ta ideja je potekla jer smo razmišljali da nikada, jedinstvena je prilika ovo pa u Srbiji, da nikada umetnici nisu stvarali dokumentarne filmove o umetnicima, da se objedine na jedno mjesto. I ja mislim da će ta ideja saživjeti. Zahvaljujemo se Kulturnom centru u Šidu. Oni su podržali taj projekat i održavat će sve u sali Koca u večernjim, popodnevnim i večernjim satima. A i sam festival finansira Republička fondacija.